dana 14. juna 2016. godine bit će izvedena još jedna akcija povodom Svjetskog dana davanja krvi. Humanitarno srce i Crveni krst organizuju u transfuziji krvi u opštoj bolnici akciju koja će biti od 9 do 13 časova. Pozivamo sve oni koji žele, koji mogu da daju ovu dragocenu tečnost, da ponovimo kao što smo 11. maja imali vrlo uspešnu akciju gdje je prikupljeno 152 boce krvi. Želimo svakom puno zdravlja i sreće u životu.